Osobama sa invaliditetom treba omogućiti jednako pravo na učešće u saobraćaju i to ne smije biti tretirano kao trošak, već kao šansa za razvoj pojedinca i društva u cjelini, poručeno je sa okruglog stola koji je organizovalo Udruženje mladih sa hendikepom. Predstavljena je i brošura o pravima osoba sa invaliditetom u ovoj oblasti, koja je urađena u okviru programa Putokaz, koji sprovodi Udruženje mladih sa hendikepom u saradnji sa Ministarstvom kapitalnih investicija. Cilj pravljenja brošure o pravima osoba sa invaliditetom u oblasti saobraćaja je da nadležne institucije imaju putokaz prilikom djelovanja u ovoj oblasti. Brošura je urađena po principu semafora i sadrži četiri boje. Crvenom su označena loša rešenja, žutom djelimično dobra, zelenom uglavnom dobra, dok narandžasta boja označava predlog kako da se oblast bolje uredi. 48 kolona u zakonodavstvu, imamo samo 5 zelenih s ocjenom u praksi, a kada je u pitanju samo zakonodavstvo, u vazdušnom je 6 zelenih, jedna je žuta, jedna je crvena, u željezničkom je 5 zelenih i jedna žuta, u pomorskom je 5 zelenih i 5 žutih, u drumskom je 15 zelenih, 4 žute i 4 crvene. Ovo nam pokazuje, kaže ministar kapitalnih investicija Mladen Bojanić, da su nam zakoni prilično dobri, ali da se malo toga radi kada je u pitanju njihova primjena, pa zato imamo ogroman broj primjera kršenja prava. Ajde da pokušamo da, kao kažem, neki zaključak, odnosno da konkretan razlog ovakvih skupova, da nalazimo neka praktična rješenja i da otvorimo i to moguće vjerojatno u direktnom kontaktu, da ne opterećujemo sve, imamo koji to vid komunikacije koji bi osobama s invaliditetom bio najbolji, da bukvalno svakodnevno, u svakom času imaju nekog ili imaju način da dopru do onoga ko to treba da isprati. Pristupačnost, objašnjava čelnica Udruženja mladih sa hendikepom, omogućava da osobe sa invaliditetom samostalno žive i jednako učestvuju u svim aspektima života kao i drugi građani. Otuda je i ulaganje u saobraćaj i pristupačna prevozna sredstva i usluge ujedno i ulaganje u turizam i značajne prihode države. Dakle, ulaganje u pristupačan saobraćaj ne bi smjelo biti tretirano kao trošak, već isključivo kao šansa za razvoj društva i aktivnost pojedinca. Učesnici okruglog stola podsjetili su da je njihov nedavno preminuli kolega Milenko Vojičić bio njihov putokaz. Zbog sjećanja na njega dužni su poručuju da glasno govore o nepravdi, nejednakosti i diskriminaciji bilo koje vrste.